Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa poslanicom Evropskog parlamenta Violom von Kramom, sa kojom je razgovarao o ekonomskoj situaciji, evropskim integracijama Srbije, problemima u dijalogu sa Prištinom, kao i o regionalnoj situaciji i inicijativama za povezivanje zemalja Zapadnog Balkana. Vučić je istakao da će Srbija još intenzivnije nastaviti da slijedi svoj evropski put i naglasio da Srbija ozbiljno i odgovorno pristupa regionalnoj politici i da je zbog toga i prepoznata kao pouzdan i odgovoran partner u regionu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić položit će sutra zakletvu u Narodnoj skupštini za drugi predsjednički mandat. Posebna sednica parlamenta zakazana je za 11 sati. Predsjednik Skupštine Ivica Dačić sazvao je sednicu aktuelnog saziva parlamenta na osnovu člana 114 Ustava Srbije, na kojoj će predsjednik položiti zakletvu i obratiti se poslanicima i gostima. Na sednici će biti predočen izveštaj Republičke izborne komisije o rezultatima glasanja, a polaganje zakletve označiće početak Vučićevog novog petogodišnjeg mandata. Potpredsjednica vlade i ministarka rudarstva i energetike, profesorka doktorka Zorana Mihajlović, izjavila je da je dogovor koji je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić postigao sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom o snabdevanju gasom veliki rezultat za bezbednost Srbije i za privredni rast. Ona je dodala da je diverzifikacija dobavljača jedini put za stabilnost energetskog sistema u narednim decenijama i da Srbija radi na tome da obezbedi različite dobavljače gasa. Evropski lideri na sametu u Briselu neće odlučivati o uvođenju ograničenja cene gasa, ali mogli bi da ovlaste Evropsku komisiju da prouči to pitanje, izjavio je evropski komesar za ekonomiju Paolo Gentiloni. Rat u Ukrajini je ušao u 96. dan, a ambasadori zemalja članica EU u nedjelju nisu uspjeli da postignu konsenzus o uvođenju šestog paketa sankcija protiv Rusije koji se odnosi na naftni embargo. U Briselu se održava specijalni samit lidera EU27, na kome će lideri pokušati da dogovore novi paket sankcija Rusiji. Vozila sa srpskim i slovenačkim registarskim tablicama izuzeta su od povećanih cena goriva za strane vozače u Mađarskoj koje su stupile na snagu u petak u ponoć, piše portal dailynewshungary.com. To znači da vozači automobila iz Srbije i Slovenije mogu da toče benzin i dizel po subvencionisanim cenama od 480 forinti ili 1,22 evra po litru koji važe za Mađare. Prelazimo na lokalne događaje. Društvo za afirmaciju invalida Feniks iz Stare Pazove će nakon duže pauze sutra ponovo organizovati svoje tradicionalno poselo Feniks i prijatelji. Biće to 108. njihovo druženje koje doprinosi afirmaciji osoba sa invaliditetom i njihovoj socijalizaciji. Specijalni gosti je Danka Stojiljković, estradna umetnica, a poselo će početi u 18 časova u prostorijama kluba za dnevni boravak u Staropazovačkom parku. Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove je svojim sugrađanima za vikend priredilo praznik za oči i uši i uživanje u trodnevnoj folklornoj manifestaciji, okupivši male i velike čuvare tradicije na 15. Međunarodnom dečijem festivalu folklora Razigrana mladost. Učesnici su bili iz cele Srbije i regiona. Prvi koncert je održan u petak, drugi u subotu u mestu domaćina, a trećeg festivalskog dana učesnici iz inostranstva su nastupili na Fruškoj gori u odmaralištu Letenka, gde su bili smešteni zahvaljujući saradnje sa Pokrajinskim zavodom za sport i medicinu sporta. Razigrana mladost je jedan od dva dečija festivala u Srbiji koji se organizuju pod okriljem CIOF-a. Organizator je Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova.
Od 7 grupa iz Staropazovačke opštine koje su učestvovale na 60. muzičkom festivalu Dece Vojvodine juče u Bačkoj Topoli, čak 6 je osvojilo zlatne medalje. U starijem uzrastu zlato je pripalo kulturno-umetničkom društvu Izvor iz Starih Banovaca, društvu Janko Čmenik iz Stare Pazove, društvu Branko Radičević iz Novih Banovaca koji je dobio i specijalnu nagradu za rekonstrukciju nošnje i kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević iz Stare Pazove koji se plasirao na Republičku smotru. Republička smotra dečijeg folklora će biti održana 11. juna u Batočini. U mlađem uzrastu omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove i društvo Branko Radičević iz Stare Pazove osvojili su zlatno odličje, a kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin iz Vojke srebro. Anđela Josifovski, najbolja mlada violinistkinja i violistkinja Srbije, održala je koncert sinoć u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Pred punim gledalištem svirala je dela Sarasateja, Jegera, Hofmajstera, Šumana i Prokofijeva. Ovo je jedan od njenih poslednjih koncerata u Srbiji pred odlazak na prestižnu akademiju Menjuhin u Švajcarsku. Nastupala je uz klavirsku pratnju njene majke Smilje Josifovski, a na bis su joj se pridružili otac profesor Marko Josifovski i Ljubinko Lazić, čiji su đaci imali javni čast pred ovaj koncert. Juče je u naselju Banovci-Dunav održana tradicionalna manifestacija Srem u srcu, na kojoj je predstavljena kultura i tradicija Srema kroz narodne igre, pesme i muziku, kao i tradicionalnu sremsku kuhinju. Među izlagačima bilo je 20 udruženja žena, zatim su bili pčelari, vinari i prerađivači mesnih proizvoda. Na takmičenju za najbolju slatku kiflicu prvo mesto odnele su žene iz udruženja žena društva Heroj Janko Čmelik, dok je nagrada za najukusniju slanu kiflicu otišla u ruke udruženja žena Sara iz Starih Banovaca. Najlepši štand je pripremilo udruženje građana Ruzmarin iz Golubinaca. Manifestacija je realizovana uz podršku mesne zajednice Novi Banovci, a pod generalnim pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Stigli smo do sporta. Ženska seniorska reprezentacija Srbije juče je otputovala u Ankaru, gde će igrati prvu sedmicu takmičenja u četvrtoj Ligi nacija 2022. Među 14 izabranica na spisku prvog trenera ženske seniorske reprezentacije Srbije Daniela Santarelija našla se i talentovana Jovana Zelenović, najmlađa igračica Staropazovačkog odbojkaškog kluba Jedinstvo. Ovo je vrlo značajan uspeh za Jedinstvo, a pre svega za nju, jer će ova mlada odbojkašica sa samo 17 godina stati iza zastave naše zemlje i braniti njene boje. Inače, Jovana je u Jedinstvu na poziciji korektora i prošle sezone je imala velike učinke u klubu. Značajno je doprinela njegovim dosadašnjim plasmanima kroz ozbiljna takmičenja. Prvi protivnik Srbije biće Belgija, zatim Tajland, pa Bugarska i na kraju Holandija. Sve utakmice četvrte Lige nacija 2022 direktno će prenositi TV Sport klub. U 29. kolu Srpske lige Vojvodina omladinac je u Odžacima savladao ekipu Tekstilca sa 2-4. Jedinstvo je u Adorijanu poraženo od ekipe Tise sa 2-0, dok je Feniks 1995 poražen kod kuće od fudbalera Hajduka 1912 sa 1-3. U 29. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Dunav je u Novom Sadu izgubio od istoimene ekipe sa 2-0. Podunavac je u Erdeviku savladao Slogu sa 0-3, dok je utakmica između domaćina Radničkog i fudbalera Šida završena u korist novopazovačke ekipe 5-4. U 29. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki savladao Slogu iz Vognja sa 1-0, a Jadran je u Golubincima pobedio Partizan iz Vitojevaca sa 3-0. Sutra promenljivo oblačno i toplije, posle podne mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 11 do 16, a najviša od 25 do 29 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.